Danas u Novom Sadu sunčano i vrlo toplo vreme bez padavina. Maksimalna dnevna temperatura doseći će 35 podeok. Vlažnost vazduha se kreće između 24 i 56%, dok vazdušni pritisak iznosi 1006 milibara. Vrednost UV indeksa nalazi se u visokoj narandžastoj zoni. Sutra u našem gradu slično vreme, tokom dana sunčano i vrlo toplo sa najvišom dnevnom temperaturom od 37 stepeni. Jutarnja temperatura kreteće se između 21 i 27 stepeni. Vlažnost vazduha iznosit će minimalnih 22% te maksimalnih 63% tokom ranih jutarnjih časova. Tokom dana duvaće povetarac promenljivog pravca jačine 1 metra po sekundi. Nedostatak vlage u zemljištu i visoke temperature vazduha opasno ugrožavaju razvoj kukuruza i soje, pa ukoliko u narednim danima ne bude obilnijih padavina, prinosi tih ratarskih kultura u Srbiji biće znatno smanjeni, upozoravaju stručnjaci Novosadskog instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Već krajem juna, početkom jula došlo je do pojave, zapažena, uočena je pojava grinja. One mogu također jako utjecati na prinos i naša je ovako upozorenje, preporuka proizvođačima da redovno obilaze svoje parcele, ponekad je dovoljno da one se obično javljaju sa ivica parcela i čim se uoče, ponekad je dovoljno da se istretiraju ta obodni delovi parcele da bi se spriječilo širenje u unutrašnjost parcela. Ove nedelje u našem gradu sunčano i vrlo toplo vreme, bez padavina uz razvoj slabe oblačnosti u petak i subotu. Tokom narednih 5 dana duvaće slab vetar jugoistočnog pravca jačine do 5 metara po sekundi. Vlažnost vazduha tokom dana neće prelaziti 23%. Jutarnja temperatura kreteće se između 19 i 22 stepena, dok će maksimalna dnevna iznositi 37, koliko nas očekuje u četvrtak. Dalji porast maksimalne dnevne temperature vazduha može usloviti pojačanje tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Najviši stepen opreznosti savjetuje se osobama sa srčanim oboljenjima i asmatičarima. Najizraženije meteoropatske reakcije mogu biti umor, glavobolje i razdražljivost. Oprez učesnicima u saobraćaju.